Kraj aprila u Valju, tradicionalno rezervisan za narodne pjesme i igre, tako će biti i ove godine. Kulturno-umetnička društva iz Srbije, Crne Gore, Kosova i Metohije i Republike Srpske pokušat će da se što bolje prikažu na 15. po redu saboru Zlatni oparak. Iako je prvobitno, bilo najavljeno da će program startovati u petak. Učesnici će se nadmetati u nedelju uveče u velikoj sali Centra za kulturu. Biće prikazani nastupi folklornih ansambala kao i nastupi pevačkih grupa, muških, ženskih, pevača solista, svirača na narodnim instrumentima, orkestara. Svi oni ulaze u takmičenje za Zlatni oparak. Očekujemo veliki broj učesnika. Mi smo i do sada manifestaciju delili u dva dela. U nedelju je finale velikog opanka i to je takmičenje za decu uzrasta iznad 16 godina. Mi to zovemo izvođački ansambl. Odnosno i uz to takmičenje izvođačkih ansambala takmiče se i sve ostale kategorije koje spadaju u narodnu tradiciju, dakle u izučavanje narodne tradicije. Zlatni oparak je cijenjena manifestacija širom države. Pored samih društava, Krstićeva smatra da je popularni kod ljudi koji izučavaju folklor i gledalaca, koji uživaju u scenskim nastupima. Kada su u pitanju valjevska društva, nastupit će Gradac, Đerdan i Krušik, čim će članovima ovo biti prilika da sklope nova poznanstva. Svi ansambli, većina ansambla koja mogu da dođu, prvenstveno svi su ansambli pozvani, takmičenje otvorenog tipa, nema nekih predselekcija da bi neko mogao, neko ne. Svi ansambli mogu da se prijave, da učestvuju, da se takmiče za nagradu. Veliki je odziv, mada situacija je teška kao i svuda, sve teža i teža. Finansijska situacija u ansamblima je teška. Svi koji mogu da dođu, dođu. Veliki broj ljudi će doći u Valjevo. Ponovo veliki broj će biti ljudi sa strane, mladih ljudi, svirača, igrača, pevača. Mnogi će doći, mnogo njih će biti u Valjevu. Organizator Kopanka govorila je o drugom dijelu manifestacije, koji je tradicionalno na programu nešto kasnije, a tiče se najmlađih polaznika kulturno-umetničkih društva. A od 12. do 14. maja imamo isto tako tri dana vikend, mali Zlatni opanak za djecu od 7 do 16 godina. I do sada je to bilo podeljeno u dva dela, prvo veliki u aprilu, a onda u maju mali Zlatni opanak. U maju će to biti 12. 13. i 14. maj, takmičenje za djecu, već sam napomenula, od 7 do 16 godina. Isto tako će biti koncerti u Centru za kulturu. Program u nedelju u velikoj sali Centra za kulturu startovaće od 17 časova.